Voucher je nova kompanija koja se na ovom skupu prvi put predstavila domaćem tržištu elektronskog poslovanja. Nastala je kao rezultat dugogodišnjeg uspešnog rada sistema QPay Spot kompanije Certus. Koncept QVoucher vrlo je sličan PayPal sistemu i treba da posluži kao zamena za kreditne kartice na internetu. Već 4 godine QPay Spot firma uspešno posluje u domenu elektronskih dopuna i sada na ovoj konferenciji predstavlja svoj brand QVoucher. QVoucher je sistem prepaid načina kupovine preko interneta. Znači, korisnik, kupac, ne mora da ima kreditnu karticu, niti internet račun, niti bankovni račun, nigde ne ostavlja svoje lične finansijske podatke. Jednostavno, registruje se preko našeg portala, ostavlja osnovne informacije, to je ime, prezime, broj telefona. Na taj način dobija svoj taj QVoucher broj koji je upravo, znači, broj telefona sa prefiksom 38, da bi bilo lakše se zapamti. I na preko 6000 prodajnih mesta koje mi trenutno imamo, preko svojih postavljenih nalaza, dopuna interneta i mobilnih telefona, može upravo uplatiti novac, to je sredstva, na svoj QVoucher akaunt. I na taj način, znači, posjeduje taj internet akaunt, posjeduje internet novac, da kažemo, i na taj način može kupovati preko interneta.